Predstojeći sajam obrazovanja okupit će na gradskom sajmištu oko 30 izlagača. Državni i privatni univerziteti i srednje škole predstavit će svoje studijske programe i smerove, a budući studenti i srednjoškolci moći će da se informišu o mogućnostima koje ove obrazovne ustanove pružaju tokom školovanja i nakon sticanja diplome. Imaćemo također i nekoliko osnovnih škola koje će predstaviti svoje radove i svoje sekcije, tako da ja koristim priliku da pozovem sve mlade ljude da nas posete 24. oktobra. Poseban akcenat je stavljen na promociju Univerziteta u Kragujevcu i fakulteta u njegovom sastavu, ali i kragujevačkih srednjih škola poput Prve gimnazije i Srednje škole Knez Aleksandar Karađorđević, koje neguju tradiciju obrazovanja skoro dva veka. Želja nam je da naši mladi ljudi ostanu na našim fakultetima, u svom gradu da se obrazuju, ali isto tako želja nam je da mladi ljudi iz regiona dolaze u Kragujevac, ovdje stiču svoje visoko obrazovanje i sutra ostanu da žive u našem gradu i doprinesu razvoju našeg zdravstva, naše privrede itd. Sajam obrazovanja biće održan u četvrtak 24. oktobra od 10 do 17 časova. Organizatori su Šumadija sajam i školska uprava, a pokrovitelj grad Kragujevac.